Kako ga klepni u facu. Ok, te mazo, koji kurac! Kada je živ? Neko je pijen. Ubio sam ga opet! Jednosmjerno. Opet što mlad. A jeboj sebe. Taman što se ustoji s tola. Hello, that's on to is... Ista ekipa, to sam ja u boku. Ja ne vjerujem. Eto, sad si dobio svoje. Jebem ti mater u pičku. Ti jebem mater u pičku. Allahu Akbar! Allahu Akbar! A bok te. Ajde, brate. Ajmo. Je stavio? Da. Kakav novo. Ah, yes.